Iako se građevinska sezona bliži kraju, radnici vodovode i kanalizacije rade na pripremi za asfalt. Projektna dokumentacija za Zlatarsku ulicu je urađena, a planirano je da se sa radovima za asfalt počne sljedeće godine. Imamo dva gradilišta, to je jedno na kome se nalazimo, ulica Zlatarska, gdje su pripreme za asfalt, odnosno gdje radimo rekonstrukciju vodovodne mreže u dužini od nekih 160 metara, gdje je predmeni preračun oko 800.000 dinara i profil cevovoda koji se ugrađuje FI100, drugo gradilište gdje se aktivno radi i gdje očekujemo za najkasnije par dana da završimo sa tim radovima, jeste ulica Karađorđeva. Tu je u pitanju izgradnja kišne kanalizacije u dužini 120 metara, profil 250 mm i izgradnja, odnosno rekonstrukcija vodovodne mreže u istoj toj dužini, znači 120 metara, profile 90 mm i isto dužina 120 metara. Finansijska konstrukcija za Karađorđevu ulicu iznosi negdje oko 1.700.000 za obe infrastrukture u celosti i jedno i drugo gradilište finansira gradska uprava. U toku je i zamena vodomera. Nije nimalo pametno ni zahtevno od tih korisnika koji jednostavno ne dozvoljavaju da se ta zamena uradi, jer je i naš interes kao javnog preduzeća i interes građana da to merenje bude tačno. Prema tome, mislim da bi bilo jako dobro da imamo što bolju saradnju sa građanima po pitanju